Ono što je presudno značajno u ovome što smo radili u proteklom vremenu i u ovome što kanimo da radimo bez obzira ko bio, uzimo konkretno na mom mestu, je uvažavanje, poštivanje i maksimalno ostvarivanje uslova za održanje porodice u Srbiji i za njeno postavljanje na mnogo značajniju poziciju. Nekako kako smo se susreli sa velikim demografskim problemom u Srbiji, koji je traje kroz vreme i meri se decenijama, paralelno s tim pratili smo ili nismo dovoljno pratili proces smanjivanja važnosti porodice kao osnovnog nukleusa, dakle ćelije, bez koje nema priče o demografiji. Šta god mi govorili i mislili o društvenim kretanjima, o savremenim kretanjima, u smislu demografije od porodice ne postoji ništa važnije, odnosno bez porodice mi ne možemo na tom planu da uradimo ništa. Ovo što smo pojačano radili da bi skrenuli pažnju na značaj porodice i demografiju se naravno i logično odnosi na one koji su činioci porodice, to su otac i majka, to su mama i tata i oni zbog kojih mi sve ovo radimo, to su deca.